U toku dana će policije dve zemlje razmeniti otiske prstiju, fotografije i druge potrebne materijale za identifikaciju, rekao je direktor policije Milorad Veljović. Ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić kaže da će hapšenje Bojovića, ukoliko se utvrdi da se zaista radi o njemu, biti rezultat višemesečne saradnje policija više evropskih zemalja. Uhapšena su četiri lica za koje i španska policija nas je obavestila da je potrebno uraditi proveru identiteta za jedno lice jer se sumnja da je to Luka Bojović. Luka Bojović napustio je Srbiju u junu 2010. nedugo posle hapšenja Sretka Kalinića i Miloša Simovića. Siniša Petrić, za koga se takođe pretpostavlja da je uhapšen kao maloletnik, učestvovao je u ubistvu tročlane porodice, sumnjiči se da je bio egzekutor za potrebe Legije, Darka Šarića i Luke Bojovića. Vladimir Milisavljević je pripadnik bivšeg zemunskog klana. Osuđen je u odsustvu za ubistvo premijera Zorana Đinđića na 35 godina zatvora i na 40 godina zatvora za 18 ubistava, 3 otmice i 2 teroristička napada. Samo hapšenje Bojovića moglo bi da pomogne da se rasvetli niz teških krivičnih dela s obzirom da se radi o osobi iz vrha kriminalnog ešalona, smatra novinar Novog magazina koji prati kriminal Vojislav Tufekđić. To je jedno od hapšenja je jedno od imena koje imaju težinu u Srbiji i zbog toga što se ime Luke Bojovića pominje za mnoga krivična dela koja su, kažem, rešena, polurešena ili su naznačena u smislu da bi mogla da otkriju pozadinu mnogih teških zločina u Srbiji. Ime Luke Bojovića se vezivalo za ono što je bilo u rangu, da kažem, nekadašnjih teških i mnogo jakih uticajnih kriminalaca, što je bilo pre 2000. godine, ajte, da ga ne poredimo baš sa Željkom Mržnatovićem Arkanom i sa Skoletom. U slučaju da se potvrdi identitet, Ministarstvo pravde će po hitnom postupku uputiti zahtev za izručenje Bojovića Srbiji, rekao je državni sekretar tog ministarstva Slobodan Homen. On očekuje da u postupku ekstradicije neće biti problema i objašnjava kako generalno izgleda sam proces izručenja. Zajedno sa zahtjevom za ekstradiciju upućamo i sve dokaze relevantne koji pokazuju da je zaista to lice učinilo krivično delo i razlog zašto ga potražujemo. Tek tada počinje postupak ekstradicije koji se vodi pred sudom države u kojoj se lice nalazi. Naravno, taj postupak je u skladu sa Konvencijom Saveta Evrope uvek dvostepen, znači na prvostepeno rešenje o izručenju lice ima pravo žalbe. Bojoviću se u specijalnom sudu u Beogradu sudi u odsustvu za pokušaj ubistva Andrije Draškovića i Zorana Nedovića Šoka 2004. godine, kao i za ubistvo dva njihova telohranitelja. Bojović je sa pomenutim ubistvima, ali i drugim krivičnim delima povezao Kalinić. Tužilaštvo za organizovani kriminal u optužnici navodi da je Bojović stao na čelo zemunskog klana posle ubistva njegovih vođa Dušana Spasojevića i Mileta Lukovića u martu 2003. Svoju moć učvrstio je nakon hapšenja Milorada Ulemeka Legije. Bojović je bio pripadnik paravojne formacije na čijem je čelu bio Željko Ražnatović Arkan. Odnosima između kriminalnih grupa i pozadinom mafijaških obračuna bavio se Insider B92 u serijalu Pravila mafije. Zanimljivo je da je Luka Bojović 2007. godine uhapšen pod sumnjom da se bavi kriminalnim aktivnostima. Tada je kod njega pronađena veća količina oružja, fantomke, prigušivači, lažna dokumenta, ali je utvrđeno i da je iznajmio nekoliko stanova u Beogradu. Policija je tada, na osnovu operativnih saznanja, sumnjala da upravo Luka Bojović pomaže u skrivanju zemunskom klanu. Međutim, on za to delo nije optužen, već samo za nedozvoljeno posjedovanje oružja. Osuđen je na 15 meseci zatvora, ali je istog dana, po izricanju presude, pušten iz pritvora. Danas je na slobodi. Ime Luke Bojovića vezuje se za pomaganje zemunskom klanu, pucnjavu, ubistva, prodaju droge. Za Lukom Bojovićem, Holandija je raspisala međunarodnu poternicu zbog serije ubistava, a crnogorska policija ga je u saradnji sa holandskim kolegama označila kao naručioca ubistva Srđana Miranovića, bliskog saradnika i prijatelja Sretena Jocića, zvanog Joca Amsterdam, koji je ubijen u Podgorici. Luka Bojović bio je prijatelj Željka Ražnatovića Arkana i Milorada Ulemeka Legije. Posle akcije Sablja, mediji su pisali o tome da je preuzeo sve poslove zemunskog klana. 2008. godine, mimo svih procedura i propisa i pored sudskog obezbeđenja, ušao je bahato u sudnicu specijalnog suda u kojoj se sudilo pripadnicima jedinice za specijalne operacije optuženima za ubistvo na Ibarskoj magistrali. Na taj način, on je pružio podršku Miloradu Ulemeku Legiji. Kada je ušao, klimno je glavom u znak pozdrava pojedinim optuženim pripadnicima JSO,
a oni su mu uzvratili. Do danas nije otkriveno ko je pripadnicima zemunskog klana koji su svih ovih godina bili u bekstvu pomagao i ko im pomaže i dalje.